Studenti Pravnog fakulteta u Kragujevcu Nemanja Janković, Ivana Milenković, Nikola Raković i Vladimir Rajičević prisustvovali su suđenju za ratne zločine protiv čovečnosti u Hagu. Optuženi za ratne zločine u ovom sudskom predmetu su Hašim Tači, Jakup Krasnići, Kadri Veselji i Recep Seljimi. Nakon svečanog prijema i upoznavanja sa samom institucijom i aktivnim slučajevima studenti su mogli da prate suđenje. Samo suđenje jeste bilo veoma interesantno za vidjeti, s obzirom da mi kao studenti imamo prilike da vidimo kako je to u našem nacionalnom zakonodavstvu, kako ovdje teku suđenja, a međutim do sada nismo imali prilike da vidimo kako je to na međunarodnom planu, pogotovo na tako velikom slučaju za koje je zainteresovana cijela međunarodna zajednica, ne samo mi. U okviru petodnevne posjete Hagu studenti su posjetili Međunarodni sud pravde, Međunarodni krivični sud, Haški tribunal i Europol i upoznali se sa načinom rada i funkcionisanjem ovih institucija. Imali smo tu priliku, čast i zadovoljstvo, da obiđemo još nekoliko značajnih institucija iz oblasti međunarodnog pravosuđa koje su smeštene u Hagu. To je pre svega Stalni međunarodni krivični sud, onako posebno značajna institucija gde su u toku brojni postupci za ratne zločine činjene na teritoriji Afrike i Latinske Amerike. Takođe, obišli smo i da kažem ostatke nekadašnjeg Haškog tribunala suda za bivšu Jugoslaviju, koji sada zove rezidualni mehanizam, gde smo takođe primljeni, gde smo imali priliku da se prosto malo bolje upoznamo sa radom ove dve institucije. Sa studentima su u Hagu bili i profesori Pravnog fakulteta, docent dr. Višnja Ranđelović i dr. Nikola Ivković. U okviru ove ekskurzije imali smo i organizovan prijem pred specijalizovanim većem za Kosovo, gde su nas zaposleni koji tamo rade bliže upoznali sa načinom osnivanja, sa funkcionisanjem, organizacijom, radom ovog veća, ali i sa predmetima koji se pred ovim većem vode. Takođe smo obišli i zgradu Stalnog međunarodnog krivičnog suda, s obzirom da je onako od velikog značaja za međunarodno krivično pravo, jer je to prvi stalni međunarodni krivični sud, pa su studenti posebno imali želju da vide zgradu i da eventualno prate suđenje i pred ovim sudom. Studenti Pravnog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu prvi su studenti iz Srbije koji su imali priliku da prisustvuju suđenju u Hagu. Stručnu ekskurziju i posjetu Haškom tribunalu organizovao je Univerzitet uz podršku grada Kragujevca i Kragujevačke advokatske komore.